الله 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 الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد. Mi smo došli do 20. ajeta kome uzvišeni Allah kaže: فَإِنْ حَاجُّوكَ فَكُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ وَمَنِ اتَّبَعَنِ وَقُلْ لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْأُمِّيِّينَ أَأَسْلَمْتُمْ فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدِ اهْتَدوا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ. Ako se oni budu s tobom raspravljali, prepirali, reci: ja samo se Allahu pokoravam, a i oni koji me slijede. I reci onima kojima je data knjiga i neukima: primite islam. Ako prime islam, onda su na pravom putu. A ako odbiju, tvoje jedino da pozivaš. A Allah dobro vidi robove svoje. Spominje imam Ibn Hajar u svome dijelu Al-Uđab, to je dijelo o kome je govorio o povodima objave ajeta, da je ovaj ajet, odnosno da je spomenuo imam Al-Wahidi kao muallek predanje u kome se spominje povod objave ovoga ajeta. Međutim, mi smo govorili ranije da je El-Kelbi, koji prenosi ovo predanje, da je nepouzdan. I da njegovi rivajeti ne mogu biti prihvaćeni ni u kom slučaju. Tako da, ovaj povod objave koji se navodi nije ispravan, više liči je lažnom predanju. Ako se oni budu s tobom raspravljali, ako se budu prepirali, tvoje je da dostaviš. Ti izvrši ono što ti se naređuje. A oni će račun polagati pred svojim gospodarom. Bilo se raspravio svojim neznanjem, pogrešnim ubiđenjima, pogrešnim informacijama koje su dobili. Ti izvrši svoju obavezu u pogledu dostavljanja. Allah će te pomoći. Inneke la tehdi men ahbebt. Ti ne možeš uputiti koga bi ti želio da uputiš. To nije u tvojoj ruci. Uputa je Allahov dar, daje kome želi prema svojoj apsolutnoj i savršenoj mudrosti. Ali čovjek voli da raspravlja, čovjek voli da voli da filozofira. To je priroda čovjeka. Imam Buharija i Muslim su zabilježili da jedne večeri došao poslanik sa osnovima kod Fatime i kod Alije radijallahu anhu. Pa kad je došao, kaže: zar vi niste na namazu, vas dvoje? Pa je rekao Alija, kaže: Allah poslaniče, kaže, naše duše su u Allahovoj ruci. Ako Allah bude htio, kaže, mi ćemo biti na namazu. Ako Allah ne bude, kaže, pa se poslanik ukrenuo i izišao. Kaže, pa smo ga čuli kako udara svojom dlanom o stegno i uči ajet: وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. A čovjek najviše voli da se raspravlja. Voli raspravu. A od njega traži da se pokori. Oni su trebali pokoriti, nisu trebali da se raspravljaju. Međutim, uzvišeni Allah je oslobodio poslanika, sallallahu sallam, odgovornosti nakon što dostavi. Nema više nakon toga nikakvu odgovornost, jer uputa nije u njegovoj, sallallahu alaihi wasallam, ruci. Ovdje se kaže: فَإِنْ حَاجُّوكَ فَكُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ. Ja moje lice, misli se moje biće usmjeravam gospodaru. Kao što je došlo od Isu: سَجَدَ وَجْهِيَ لِلَّذِي خَلَقَهُ وَصَوَّرَ. Moje lice čini seždu onome koga je stvorio i koga je oblikovao. Misli se
da čovjek čini, jel tako, sežda se čini i licem i drugim dijelovima, šta? Tijelo. Kaže autor, kažu eksperti apologetike, da su riječi uzvišenog Allaha ojebka vođhu rabbik i ostaće lice gospodara tvoga. Ono ostaje, kažu, ostaje biće. Ostaje lice gospodara tvoga. Znači, ne ostaje ništa osim lica. Sve ostalo biva šta? Prolazno. Nije tako. Ostanak atributa ukazuje na ostanak onoga kome pripada atribut. Je li u redu? Ostanak određenog svojstva ukazuje na ostanak onoga kome pripada dotično svojstvo. Ovo bi se moglo ovako protumačiti kao tumačenje u pogledu onoga ko potvrđuje Allahova svojstva kako se navode u Kur'anu i u Sunnetu. Tad bi to kao tumačenje imalo svoje mjesto. Međutim, ne može proći u pogled onoga ko time želi negirati šta? Svojstvo lica. U tom slučaju ne može proći. Ujebka vođhu rabbi. I ostaće lice gospodara tvoga. Hadis se navodi, koga bilježi imam Qivamu Sunne, svome dijelu Hudže i Bejan il-Mehađe. Također imam il-Bejheqi, koga bilježi Ebu Šejhu, Al-Azame i drugi, da će doći melek smrti uzvišenom Allahu i kazati mu, gospodaru moj, sve koje si stvorio, pomrli su. Kaže, ko je ostao? Kaže, ostao je Džibril, ostao je Mikail, ostali su nosioci Arša, ostao sam ja i ostao si ti jedan jedini vječni koji ne umire. Pa će uzvišeni Allah kazati da umre Džibril i Mikail, pa će umriti. Pa će kazati da umre, da nosioci Arša da umru. Pa će umrijeti nosioci Arša. Pa će upiti ko je ostao. Kaže, ostali smo ja i ti, gospodar. Ja, ostao sam ja i ti, vječni koji ne umireš. Pa će kazati, umri. Pa će umriti. Pa će uzvišeni Allah kazati, ja sam vladar. Limen el mulku li jaum. Kome je danas vlast pripada? Pa će to ponoviti. Kome je vlast danas pripada? Kome je pripada mulku? Ali hadis daif. Hadis je daif. On se često spominje u tom kontekstu, on, kako kaže Ibn Kesir u svome dijelu, ili bi daje on nehaj, taj hadis nije. Ne može prolazoci. Ojebka vođhu rabbik, ostaje lice gospodara tvoga, svojstvo, ostanak svojstva ukazuje na ostanak bića. Tabaraka wa ta'ala. Bokul lillezine utul kitabe ulumijine eslemtum. Reci onima kojima je data knjiga, sledbenicima knjige, i umijinima, nepismenima, jeste li primili islam? Ehlul kitab su jevreji kršćani. A el umijun su oni koji nisu dobili knjigu. To su Arapi. To su Arapi. Oni su umijun koji nisu dobili knjigu. Od riječi umme, kao ostanak na onome na čemu je čovjek kada je rođen. Kako je rođen, ne zna ništa, tako umijun, ne znaju ni čitati ni pisati. Jer naš poslanik se nije ni čitao ni pisao. Pa je nama strogo zabranjeno da čitamo i da pišemo, je li tako? Kad kaže poslanik u hadisu, kaže mi smo ummet
nahnu ummetun umije, la nektubu, la nekra, wala nektub, la nahsebu, wala nektub. Mi smo, kaže, onaj nepismeni ummet, kaže, mi ne računamo i ne pišemo. Poslanik sam nije rekao da je, nije zabranio. Naprotiv, Kur'an i Sunnet naređuju nauku. Nego je analizirao aktuelno stanje u kome se nalazi ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo nepismen ummet. To ne znači da trebamo ostati nepismeni. To niko nije rekao. Nepismen ummet u smislu da je bio poslanik koji je, nije znao ni čitati ni pisati, i u tome Allahova mudrost što je zatvorilo vrata raznoraznim prigovorima koji bi eventualno mogli biti upućeni s te strane. Pa su umijun dobro, ovdje kaže eslamtu, jeste primili islam? Ko je ovdje ciljan ovim jeste primili islam? Jeste ciljan muslimani? Nisu koji su primili islam. Jeste primili islam? Ne, to se pitaju oni koji nisu primili islam. Tako. Pa, oni su govorili o min ehlil kitabi men in te'menhu bi qintarin ju edihi ilajke. O minhu men in te'menhu bi dinanin la ju edihi ilajke ila madum te alaihi kaj. Od ehlil kitaba ima onih koji kada bi im povjerio velike količine blaga, on će sve to vratiti uredno kako se mu dao. A ima onih koji kada bi im povjerio dinar, neće to vratiti osim da ti za njega bdiješ. Znači, to je pod tvojom kontrolom koliko je pod njegovom. Zalike bi ennehum, zašto je to tako? Zalike bi ennehum kalu, lejse alejna fil umijine sebil. Zato što oni govore, kaže, nismo mi griješni prema nepisanima, šta uradimo? Njima možeš svega isto čega uraditi, to nije belaj, nije problem. Uhuva ledi ba'se fil umijine rasulem minhum. On je taj koji je poslao među nepismene poslanika od njih. Kao što je Ibrahim a.s. dovio. Da uzvišeni Allah poslali među njih poslanika od njih. Lekad ja'akum rasulum min enfusikum. Došao je poslanik, jedan od vas. I ovdje je eslemtum, jeste li primili islam, ovdje je naredba, to je naredba za primanje islama. A neki kažu da je prijetnja ako se ne primi islam. I jedno i drugo ispravno. Jedno i drugo je ispravno. Fe kad ih tedeu, oni će biti na uputi. Fe i neslemu, fe kad ih tedeu. Ako prime islam, fe kad ih tedeu, već su na uputi. Došlo je ovdje u perfektu da ukaže na to da čovjek kada primi islam, on je definitivno na uputi. Znači, primanjem islama ispravnog i prihvatanjem ispravnog puta, on je na uputi. I kogod to da bio, jer je poslanik, ali poslan šta? Svim ljudima, kako došlo od Isu Džabira. Poslanik je, kaže, slat svome narodu, a ja sam poslan svim ljudima. U hadisu kod muslima kaže, poslan sam svakom crnom i crvenom. Svakom čovjeku. Znači, sveobuhvatnost njegovog poslanstva i da je poslan svim ljudima. Zar nije došao kod onoga dječaka, jevreja koji je bio na samrti? Pa mu rekao, kaže, primi islam. Pa je primio. Pa je poslan svim ljudima. Potom kaže uzvišeni Allah, إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين Onima koji ne vjeruju u Allahove dokaze i koji su vjerovjesnike ni krive ni dužne ubijali, a ubijaju one koji traže da se postupa pravedno,
navijesti im bolnu patnju. To su oni čija djela ne vrijede ni na ovom, ni na onom svijetu i niko im neće u pomoć priteći. Inna alladhina yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyyin, koji ne vjeruju u Allahove ajete i uz to još ubijaju koga? Poslanike. Spojili dva najveća zla. Ne samo da ne vjeruju, nego ubijaju Allahove poslanike. Neki ljudi od Benu Israila su dolazili svojim poslanici, pozivali ih, uzvišom Allah, pa su ih ubijali. Ubili ih. Pa bi drugi došli vjernici koji su povjerovali, pa bi oni pozivali na dobro, pa bi i njih ubili. Pa je, kažu, zbog toga vestimo veoma ajet. A u predaji Makila ibn Abi Miskina kaže se, dolazili su vjerovjesnici a Benu Israilu nisu imali knjigu sa sobom. Vjerovjesnik dolazi da potvrdi poslanstvo vjerovjesnika prije njih, tako, ili poslanika prije njih. Ne dolazi sa novom knjigom. Prema razlici koja se pravi između vjerovjesnika i poslanika. Danas sam nešto slučajno upalio, jedan klip naišao, nešto sam ga pustio, kaže jedan šejh, kaže vjerovjesnik je onaj koji nije naređen da prenosi, dostavlja objavu. To mu je onako, na fila, ako želi. To je za njega. Nije naređeno mu da prenosi. To je neispravno. To je jedno mišljenje, tačno, to mišljenje postoji. I on ništa izmislio, ali to mišljenje je neispravno. Vjerovjesnicima je naređeno da, samo što vjerovjesnik nema novu knjigu. A dokaz za to je hadis kod Muslima u Sahihu. Kaže poslanik s.a.v. nije Allah poslao nijednog vjerovjesnika, poslao ga. Kome ga poslao? Njegove porodice? Nije ga poslao. Kaže illa kane haqqan alejhi en jedulle ummetehu, kaže, a da mu nije bila obaveza da ukaže svome ummetu za najbolje što zna po njih. Pa je neispravno napraviti tu razliku na takav način. Da vjerovjesnik nije bio dužan da prenosi. Vjerovjesnik je dužan da prenosi i na to jasno ukazuje hadis kod Muslima. Kaže Makil ibn Abi Miskin, dolazili su vjerovjesnici Benu Israilu, nisu imali knjigu, pa su ovi ubijali. Pa bi drugi koji su ih slijedili, oni bi nastavili da pozivaju dobru, pa bi i njih ubili. Pa bi i njih ubili. Tako je zabilježio imam Ibn Žirir Tabari i tako je zabilježio imam Hatim Ar-Razi sa lancem koji ima dvije mahane. Ovaj Makil je nepoznati i Mursel je predanje. I navodi se od Ibn Mesuda radijallahu anhu da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, ružan je narod koji ne naređuje dobro i da se po pravdi postupa. I ružan je narod koji ne naređuje dobro i ne zabranjuje zlo. I kaže, ružan je narod u kome se vjernik mora kriti. Ne smije kazati da je vjernik. Nego, je li tako, tajno. Tako je autor spomenuo ovaj hadis. Međutim, ovaj hadis u ovom kontekstu po svemu sudu ide ne postoji ovako. Ne postoji ovako. Već je zadnji dio njegovog hadisa bilježi, ili dijela bilježi, bilježi imam Ibn Adi. On je slab, ima slab lanac prenosilaca. Zbog ravije koji je daif. Da vam ga ne spominjem ime i ocjene islamskih učenjaka ove s njim. Uglavnom, to je neispravno predanje. I došlo je od Ebu Ubejde ibn Džaraha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Benu Israil su ubili 43 vjerovjesnika na početku dana, u jednom satu, fi satin vahide, u jednom satu. Doćemo do toga, možda kasnije u predavanju nekada,
šta znači sahat, šta je kod njih značio sahat. Malo poredimo njihov sahat i naš sahat. Jer on često spominje to u hadisima i u priču, u govoru općenito ovako spominje se riječ sa'a, jedan sahat, jedan vremenski period. Vidit ćemo koliki je on. Odgovara našem vremenskom periodu. Kaže, ubili su 43 poslanika u jednom kratkom roku. Kaže, potom je 112 ljudi ustalo da pozivaju dobro odvraćaju zla od israeličanskih pobožnjaka. Kaže, pa su pozivali na dobro i odvraćaju zla, pa su ih poubijali sviju na kraju dana. I kaže, povodom nije objavljeno ovaj ajet. Međutim, i to je daif. I to nije potvrđeno. I došlo je od Ebu Ubejde da prenosi od Abdullaha da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Benu Israil su, kaže, ubili 70 poslanika u jednom danu, potom su, kaže, otišli na pijacu i prodavali povrće. Znači, 70 poslanika ubili kao da ništa se nije desilo, nego prodaj ovaj prasu, krompir. Ovo je zabilježio, ovo je došlo u rivajet od Ebu Ubejde, od Ibn Mesuda, od Abdullah Ibn Mesuda. Ebu Ubejde je njegov sin, brat Abdurrahmana, jer Ibn Mesud je, on je Ebu Abdurrahman. Ebu Ubejde nije čuo svoga oca. Čemu kasnije doživio. Nije čuo svoga oca, nije imao priliku da prenosi od njega hadise, kako kaže imam Nesai, kako kaže ovaj imam Ibn Džouzi, prije njega imam El Bejheqi, kako kaže Tirmizi i drugi. Kažu, nije doživio, znači on prenosi od svoga oca, ali ga nije direktno slušao od njega. Pa je ta predaja isto slaba. Prekinut lanac. Ali je zabilježio Ibn Abi Hatim Ar-Razi u svome tefsiru sa vjerodostojnim lancem. Od Ibn Mesuda da je rekao, kaže, Benu Israel bi, kaže, u jednom danu, kaže, ubili 300 poslanika, vjerovjesnika. 300 vjerovjesnika, u jednom danu. Jer su Benu Israel, ulema ovoga umeta našeg, je namjesto vjerovjesnika Benu Israela. Tako je samo da jednom hadisku je daif. Ali je značenje toga ispravno. Ulema dolazi na mjesto koga? Vjerovjesnika nema više, ali imaju, kod njih su, njima su umet kome je uzvišen, Allah najviše je dao vjerovjesnika. I najmanje opravdanja imaju. Najmanje opravdanja imaju. Pa je ovo došlo sa vjerodostojnim lancem. Da su ubijali, da su 300 poslanika, vjerovjesnika ubili u jednom danu. Ibn Mesud tako nešto neće govoriti šta po svome nahođenju. O jaktulune nebijine bigajri hak. I ubijaju nepravedno vjerovjesnike. Znači da su i pravedno ubijali, moglo bi proći, ili tako? Ili može li biti da ubiješ vjerovjesnika pravedno? Nema to. Ne može to biti. Ne može biti da vjerovjesnik napravi grije takve prirode. Pa dobro, šta znači onda ajet? Ubijaju ih bigajri hak. Mi kažemo isto bigajri hak, je li tako? Bespravedno. Nemaš... Ubijaju ih bez razloga koga bi oni imali pri sebi da ih ubijaju. Da njih pitati, dobro, zašto ste to uradili, zašto ste ubijali, nemaju razloga. To se cilja ajetom. Oni ne mogu svakako imati razloga. I da spomenuli razlog, on bi obatil. Ali oni nemaju razloga i ubijeđeni su da nemaju razloga osim iz nekakvih svojih ličnih prohtjeva, motiva, hirova, onako. To je značenje ajeta. A nije značenje ajeta da su ubijali, da su imali nekako opravdanje, da bi to moglo proći. Ne može. Pa vjerujem se je došao da ljude uputi, on zaslužuje da bude ubijen. Dobro. Oni kojima se
Ovdje obraća ovaj ajeti kojima se govori, koji su živi, oni nisu ubijali, nijednog poslanika nisu ubili. Između Isa alejhiselam do poslanika, sa osam ima mnogo vremena, nekoliko stoljeća. Nisu li ubili nikoga? Zašto se kaže da ubijaju? Pripisano je njima ubijanje, zato kažu učenjaci što su oni bili zadovoljni postupkom svojih predaka. Čovjek ubije čovjeka i ovaj jedan kaže neka baš tako treba. Ruke mu se pozlatile. Nikakve razlike među njima dvojicom nema. Samo što ovaj izvršio, ovaj nije izvršio. U protivnom, oni su isti. To je, jeli, neupitno. Tako i ovi. Oni su podržavali sve što su njihovi preci činili, s jedne strane, i s druge strane, oni su željeli da ubiju i pokušavali da ubiju poslanika. Zar nisu? Nisu pokušali izvršiti atentate ove i one prirode, da ga otruju, da samo da im je bila prilika, to bi uradili. Pa je zbog toga zaslužuju tu šta? Tu osudu. Ujem kurubike ladine kefaru li usbituke au jaktuluke au juhriđuke. Ujem kurune, ujem kuruma. I kada su oni koji ne vjeruju, spletke ti pravili. Da bi te u tamnicu bacili. Da bi te okovali. Ili da bi te ubili, ili da bi te prognali. Pa su te spletke bile prisutne. Iako ovo došlo povodom hidžre, prije što je poslanica učinio hidžu, oni su sastali tako, kada su razgovarali kako se riješiti poslanika, ostalim, oni su sastali, pa su vijećali. Pa su jedni kazali, hajmo ga u tamnicu baciti, da ga zaveže ništa, da ne može nikuda. A tu je bio njihov glavni šejh, bio prisutan, Iblis. On je došao u liku starca iz Neđda. Kaže, nije taj, kaže, baš vam je bez veze taj prijedlog, to ništa, ne može. Kaže, ovaj jedan, hajmo ga, kaže, prognati, da ga otiramo negdje, kaže, tamo ode, on se tamo organizira i opet problem pravi. Kaže, hajmo ga ubiti. Kaže, to je baš potaman. Prijedlog tako i treba. Hajmo, pa je uzvišen Allah objavio ovaj. O izjem kurubi keledine kefar. Li uspituke. Evo jak tu luke, evo jok riđu. Pa su to željeli da urade. Čovjek koji ima namjeru da učini grije, ali je bio spriječen, ne svojom voljom, i nakon toga sebi prste grize od muke što to nije uradio, nije on se nalazi koji ponovno koji je uradio te grije. To je to. Njih dvojica su u grijehu otprilike isti. I zato je uzvišeni Allah njima pripisao, jel taj, u protivnom, jeste li osudili postupke vaših predaka koji su ubijali poslanike? Nismo to. To su naši. Ne. To se ne može osuditi. Pa, to je to. Zbog toga si dobio status svoga dede. Isti ste. Da ne bi rekao pomislio, pa da nisu ništa radili, nije im nepravda učinjen. Nije im nepravda učinjen, definitivno. Nepravda im nije učinjen. Sami sebi nepravda učinjen. Ovaj ajet ukazuje da je obaveza pozivati na dobro, a odvraćati od zla. I da je to bilo poznato u prethodnim umetima. I da dok je zla na zemlji, da mora postojati oni koji će pozivati dobru i odvraćati šta? Od zla. I da je to u stvari na kraju, jeli, da je to jedna od osnovnih primarnih zadaća poslanstva. Kaže Hasan al-Basri da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao kaže ko bude naređivao na dobro odvraćao zla, on je, kaže, namjesnik Allahov na zemlji i namjesnik njegovog poslanika i namjesnik njegove knjige. Ovako došlo u hadisu, međutim, dosta autor spominje hadisa kojih nema. Nema ih u hadijskim zbirkama kao takve i, ili postoje, ili se prenose u tefsirima bez lanaca, prenosilaca i ovaj hadis nema kao ovakav, kao hadis ovakav u ovome smislu nema od Hasan al-Basrija kao mursil hadis. Hadis došao od Ubade ibn Samita. Od Ubade ibn Samita je došao. I u njegovom lancu ima Kadih ibn Rahme, Al-Urani, a on je bio nepouzdan.
Ima ovaj hadis više puteva, spominje i Albani sve, šejh Albani ovaj hadis spominje sve u svome dijelu Daif serije hadisa pod brojem 4840. Ali su svi hadisovi Daif. Svi su hadisi koji izdošli u ovome smislu ovako Daif. I spominje se da je Dura bint Ebi Leheb, kćerka Ebu Leheba. Ebu Lehebova djeca su uglavnom primila islam. Ebu Lehebova djeca nisu išla babinim stopama. Utbe i Mutabi, Halide i Izze. I... Oni su, u Tejbe nije primio islam. A za ovu Duru se kaže, ona je bila, ona je došla u Hidžu, pa su kazale žene od Benu Zurejka, kažu, ti si, kaže, kćerka Ebu Leheba, što tebi koristi Hidžra? To ništa ne koristi. Ti, kad njegova kćerka tu nema, nema popravnog. Može se izvući. Pa je to došlo do poslanika, pa se naljutio. Tako bi imam Tabarani, Ibn Asim i drugi. Pa se poslanik naljutio, kaže, šta mi je, kaže, pa me ljudi uznemiravaju po pitanju moje porodice. Ebu Leheb je bio šta? To je, nema veze, pa uporedi Ebu Taliba i Aliju. Nema to veze, što ima veze? Niko ničije grijehe nositi neće. Kaže, u drugoj se predaje navodi da je to bila Subeja, da je imao kćerku koja je zvala Subeja. Međutim, ono što je poznato jeste da su toj Subeji kazali kada je učinila hidžu, kažu, a, kaže, kćerka goriva džehennemskog. Hatabunnar. Ibnetu Hatabinnar. Ovo je, kaže, kćerka goriva džehennemskog. Nema ona. Pa se požala poslaniku sa zbog toga. Pa je rekao poslanik sa osreme, kaže, da je rekao i za nju i za Aliju, kaže, la yu'za el hayu bil mejit. Neće biti živi uznemirovan zbog mrtvog. Neće biti uznemirovan Alija radijalahu anhu zbog Ebu Taliba. Niti ovaj Durre, niti Subeja, ovisno je li ko je već bio. Ako je dobar, ako je primio islam. I koliko od ashaba su njihovi preci bili najveći neprijatelji din dušmani, a djeca primila islam i ovaj priključili se toj zlatnoj generaciji neponovljivoj. Kaže Durra bint Ebi Leheb, došao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme i popeo se na minber i rekao najbolji, upitao se, kaže Allah poslanik, ko su najbolji ljudi? Kaže, koji najviše pozivaju na dobro i najviše odvraćaju zla i koji su najbogobojazniji i koji najviše spaju rodbinske veze. To je prijatelj Durra. Ali hadis daif. Hadis je daif. Dobro, zašto spominjamo te daif hadise? Nemamo sad hadisa. Zato je autor ispomenuo. Da ne bi mi sad mijenjali ono što je autor spomenuo, jer ako smo se već ograničili da nismo se ograničili na knjigu svi da zadržimo ograničenje, to nikako, ali autor je spomenuo pa da ne bi prešli preko tih hadisa koji su znači ovaj problematični. Ovaj, te hadis drži imam Ahmed u svojem usnedu i on je, ima slab lanac prenosilac. Uzvišeni Allah kaže el munafikune wal munafikatu ba'duhu min ba'd. Je murune bil munker u jenheuna il ma'ruf. Kaže, licemjeri i licemjerke su jedni od drugi, pozivaju da se zlo čini, a zabranjuje se čini dobro. A kaže, wal mu'minuna il mu'minatu ba'duhum evlijau ba'd. A vjernici i vjernice, oni su prijatelji jedni drugima. Je murune bil ma'ruf u jenheuna il munker. Pozivaju da se čini dobro, a odvraćaju od zla. Pa je velika razlika među njima. I to je razlika između imana i nifaka. Pa ovaj ajet ukazuje da je pozivanje na dobro i odvraćanje zla od naj,
boljih svojstava kojim se može okititi ko? Vjernik. Kaže autor, kaže, međutim, pozivanje na dobro očajno zla, kaže, ne priliči svakome. Kaže, to je najbolje, to čini sultan, vladar. Vladar. Kad bio bogobojazan vladar da čini, da poziva, je li tako? Kaže, zato što on ima u svojoj ruci, je li tako, vlast, on može, ne znam, izvršiti te definirane i nedefinirane sankcije, je li tako? Može zatvoriti, može pustiti, može prognati nekoga, može, je li, protjerati slično tome. I kažu, bilo bi dobro da naredi na svakom mjestu čovjeka koji će pozivati na dobro, da će zla. Upravo tako. Pozivanje ljudi na dobro je odvraćanje zla u smislu dave. Da ljudi, da ima uvijek neko ko će pozivati na dobro i ko će odvraćati od zla i da ne smiju ljudi nasrniti na njega. Da znaju da je on postavljen šta? Da ima poleđinu. Da ćeš biti, ako nasrneš, bit ćeš sankcioniran. On je došao da te pozove, trebaš da mu ruku poljubiš što te poziva da učiniš dobro, a da ostaviš zlo i nakon toga još treba da dobije batine. A ako to nije, ako nema iza sebe, jel tako, vlast koja će ga štititi, može lako biti žrtva, jel tako. Alladine im mekennahum fil ard ekamus salah. Kamu sala, wa ate uzeka, wa amaru bil ma'ruf, wa nehe wa anil munkar. Wa lillahi aqibatul umur. Oni koji kada im čvrsto tlo pod nogama damo na zemlji, šta rade? Obavljaju namaz. I daju zekat. Pozivaju na dobro i odlučuju zlo. Nema učvršćenja na zemlji ako u jednom društvu nema oni koji pozivaju na dobro i odlučuju zlo. Ako nema namaza, ako nema zekat. Nema učvršćenja. To je klisko. To se kližeš. Obavljaju namaz. Hoćete da bude on čvrsto pod nogama i da se ljudi ne igraju sa vama? Namaz. Nije uvjet da bi čovjek pozivao na dobro, da će od zla da mora biti pri njemu adalet. Adalet je ono što se tiče čovjekove vjere. Znači da ne čini velike grijehe, da ne ustraje u malim grijesima i da ne čini nešto što udara na njegovo čestito ljublje. A čestito ljublje su... To je nešto što umanjuje čovjeku u vrijednost kod ljudi. Znaš nešto, nije haram to što činiš, ali znaš da će zbog toga biti predmet ismijavanja među ljudima ili predmet priče i slično tome, trebaš to ostaviti. I o tome su učenjaci pisali mnogo u djelima, a imaju čak i neka zasebna djela napisana. Nekad je bilo od tog čestitog da ne ideš, recimo mi hodamo u potkošulj bijeli što oblačimo, strigerim, da ne hodaš tako po ulici tome. Ti nisi otkrio avret. Je li haram hodati? Tako. Nisi otkrio avret. Bez razilaženja među lemom. Oko ramena postoji razilaženje po pitanju namaza. I ako kod džumhura ni to ni avret ni u namazu, čak. Pa ni na pijaci, ni na polju. Ali ti to ne priliči, ne doliči. Nekad je bilo da hodaš i da jedeš. Sendvič i jogurt. I mijenjaš jedno. Nije to bilo od To ovisi od vremena do vremena, od podneblja do podneblja i tako da. Međutim, to čestito ljublje je bitno. Da čovjek ne radi nešto zbog čega će ga neko posmatra, kaže, ovo mu nije trebalo. Ne doliči ovo njemu. I tako dalje. E sad, mi govorimo ljudima koji pozivaju na dobro, odvraćaju zla. Moralo vam je sve to pri sebi. Ne čini veliki grijeh, ni ostajao malim grijesima, ne čini nešto što bi, zbog čega bi mu bila umanjena vrijednost među ljudima. Nije, ne mora. Kod ehlu sunneta ne mora biti takav. Zato što je takvih ljudi izrazito malo. Takvih ljudi je ti sad odabrao u jednom društvu. 10.000 nađeš dvojicu.
ili jednog. Ne mora, znači, biti za razliku od nekih koji su to jel uslovili, što je neispravno. Pa pozivati mogu svi ljudi na dobro i odvraća to zla. Dobro. A nije tako u Kur'anu. U Kur'anu se kaže te murune nase bil bir otenseune enfuseku. Zar ćete ljude pozivati na dobro? Dobro i pozivati biru, a zaboravljate sebe. I kaže uzvišena lime tekulune mala tefalun kebure maktena inda Allahin tekulu mala tefalun. Zašto jedno govorite, a drugo radite? Kod Allaha je to veliko. Nisu ovi ajeti dokaz da nije dozvoljeno čovjeku koji ima pri sebi mahanu da poziva na dobro i odvraća od zla. Zašto? Ovi ajeti u kojima se kaže zar pozivate ljude dobro, a sebe zaboravljate, da li se ovim ajetom želi osuditi pozivanje na dobro i odvraćanje od zla ili to što čovjek radi suprotno tome? To što suprotno radi tome. To se cilja ajetom. Hoćeš kazati, tvoje pozivanje, dobro će vam znaje, super, to možeš biti bolje. Ali živ bio ti suprotno tome radiš. To nema efekta, to ne dati efekt. Neće ljudi se povezati tobom. Te vidi i kaže, pa eto i ti pušiš. Jestam, moja je električna. A, znači, ti ćeš, nije ovdje došla osuda zato što neko poziva na dobro i odvraća od zla, nego je došla osuda dobro, ti si najpreči koji to govoriš da to šta? Praktično, tako sprovediš. S te strane. Može se lahko, a ajde, pokušaj razumjeti. Tako. Kaže, ne, ja nisam ovaj. Budući da je, pa ti dobro, ti imaš taj grijeh, ne smeta da ti upozoriš drugog na njega. I onda da sam sa sobom, pa dobro, ako sam njega upozorio, pa ja bi trebao razmišljati da se toga kutarišem, jel tako je? Jer ako bi gledali da čovjek koji ima grijeh, da dugom ne govori, umrla bi institucija pozivanja na dobro, jel da će on zna. Jer svako od nas, jel tako, nije jedan. Svi mi znamo sebe, jel tako? Grijeha na pretek. Ne manjka toga, nikada. I onda bi kazali, ne, ja kad sebe uredim, ja ću onda dalje priječiti. Samo je problem što kada imaš grijeh i pozivaš i ljudi znaju za taj grijeh, da, jel, neće to rezultirati. Jeli, onim kako bi trebalo da rezultira. Istoga će čovjek koji je na sudnjem danu je došlo da će hodati, kako došlo od Isu Same ibn Zejda kod Buhari i kod muslima, koji bude radio suprotno onome što poziva ljude na dobro odvraća od zla, kao što je bilo se, jel tako, vidjet će alima u džahennemu. Pa kažu, čovječe, ili to koji je pozivao, zar nisi nas pozivao na dobro? Pa kaže, jesam, ja sam vas pozivao na dobro, a nisam ga činio. A odvraćao sam vas od zla, a činio sam ga. Pa će hodati oko žrvne, ali tako kružiti, kao što magarac kruži, kao poniženje njemu. Koje je ono, žrvne, znate to, onaj, ovaj vodeni kamen, mljevenj. Znate što je to? To je danas kod nas ravno konekciji. Ti stari izrazi i ti termini stari, njih bi bilo dobro pokupiti negdje u jednu knjigu da se ne izgube. Bez obzira što su prošli, možda što se više ne koriste i tako dalje. Jer oni čuvaju našu historiju. Čuje našu historiju. Dobro. Kaže imam Ibn Abdul Bar, složna je ulema da je obaveza osuditi zlo i da ga je obaveza promijeniti svakome ko to može učiniti. Svakome ko to može učiniti da je to obaveza. Ako zbog toga će imati samo prijekor. Neko će te ukoriti zbog toga što mu kažeš, trebaš upozoriti ga.
i da to neće biti, da neće ukor biti, da neće biti, znači, posljedica veća od ukora samo. Ako ne može, dovoljno je to svojom rukom da promijeni. Ako ne može, dovoljno je jezikom da kaže, ako ne može, to dovoljno je da osudi svojim srcem i poslije toga nije odgovor. I svi hadisi koji govore o pozivanju na dobro odličenje zla, tiču se mogućnosti. Nije nijedan hadis došao da čovjek mora, mimo svojih mogućnosti, mora nešto šta popraviti. A često nije u stanju da može popraviti, da mogućnost njegove ne dozvoljavaju da popravi zlo koje vidi. Kaže Hasan al-Basri, govorit ćeš, kaže, vjernik od koga se nadaš da će te poslušati. Ili, kaže, džahilu koga treba poučiti. A kaže, ko je stavio sablju na svoje rame ili bič, pa kaže, čuvaj me se. Kaže, nemaš ništa sa njim. Jer to je već prijetnja, ali tako, koja nisi dužan, jeli da. A Ibn Mesud je govorio, dovoljno je čovjeku koji ne može promijeniti zlo, da Allah zna šta je u njegovom srcu. Da on to šta osuđuje svojim srcem. U hadisu Abu Hurajre se kaže la yanbaghi ili la yahillu li mu'minin an yuzilla nafsahu. Kaže, ne treba vjernik da ponižava samog sebe. Kažu, kako ponižava sebe samog? Allahu poslanik kaže yata'arradu ila al-bala lima la yutiq. Kaže, izlaže se iskušenjima koje ne može podnijeti. Ti si dužan, ako možeš da osudiš, da osudiš, ako ne možeš da osudiš, nisi ni dužan. I autor ovdje navodi da su neki ashabi govorili, čovjek koji vidi munker, a ne može ga osuditi, kaže, dovoljno je da kaže tri puta, gospodar moj, ovo je zlo, ovo je munker. Da to potvrdi jezikom i to je... Međutim, ne znam ko je zabilježio tu predaju od ashaba. Kaže, ako to uradi, on je oslobođen. A u hadisu kod muslima od Ebu Sejda al-Hudrija se kaže, ko od vas vidi zlo, neka ga promijeni svojom rukom. Ako ne može, neka ga promijeni svojim jezikom. A ako ne može ni to, neka ga osudi svojim srcem. I to je najmanji stepen imana. Znači, ne smije ići ispod toga. Ne smije čovjek vidjeti zlo, vidjeti munker i da ga ne osudi bar svojim srcem. To ne sve nikako ispod toga, to je problematično. Jer to ti znači vidiš zlo i to je za tebe normalno ništa. Ne dotiče se to, tebe. Iako ga ne mogu promijeniti, ja znam da je to zlo i ja to prezirem i volio bi da to mogu promijeniti, međutim ne mogu. Pa čovjek treba, ali tako, kada vidi zlo, da ga bar srcem osudi. A nikako da mu to ne zapinje za oko, a da ne govorimo da to voli, to je problem. Prolaziš pored džamije, dženaza, u džamiji saf ili dva safa ljudi, a na polju 300 stoji i čekaju dženazu. Olaj, to je munker veliki. To je munker da ne može biti veći. Ljudi čekaju da obave fard kifaji, a propuste fard ajni zbog toga. Smo mi Bošnjaci dobri muslimani. Mi sebi često laskamo. Pretjerano sebi laskamo. Kad bi htio biti grub, rekao, blažemo sami sebe. Kaže, mi smo dobri ljudi. Niko ne priča dobri ljudi, ne dobri ljudi. Mi gostoprimivi, nećemo tuđe, nećeš harama, nećeš učiniti zulum nikome. To nije mjerilo. Imaš ti pravo da činiš nekome zulum? Kao da je to tvoje pravo, pa ti ga se odrekao, pa zbog toga si dobar. Ti nemaš svakako pravo da budeš kauboj. To ne polažeš pravo. Gleda se... Dobro u jednom društvu se mjeri prema namazu. Namaz. Prva stvar zbog koje će te uzvišenje Allah na sudnjem danu kad staneš pred njega pitati o tome. Pa ako prođeš taj ispit, drugo će biti lakše. Šta smo rekli u ajetu? Oni koji
الذين مكنناهم في الارض اقاموا الصلاه. Čvrsto tlo pod nogama, obavljaju namaz. Kad u jednom društvu ne bi 10% ljudi obavljalo namaz, to je problem. Problem zbog koga treba biti oprezan. Može svašta biti. A što mislite kad u jednom društvu par procenata, možete i nabrojiti na prste jedne ruke, procentima koji obavljaju 5 vakata namaz. I onda kaže, mi smo dobri muslimani. Drugi imaju što od nas učiti. A imamo mi što učiti od drugih. Ali pretjerano sebe hvaliti i dizati sebe, ukivati sebe u zvijezde, nije mjerilo to što ovaj neko voli napraviti očist avliju za Bajram. I što neko voli napraviti baklavu, i što sve to lijepo. To sve nije problematično. I što voliš džamiju, što ne daš na svoju vjeru da niko vređa vjeru. To je odlično, ali to nije dovoljno. Doći na džumu, to nije dovoljno. Ako bi čovjeka vjerili po namazu, ti si musliman 1 kroz 35. Jer imaš 35 namaza u sedmici, ti si obavio jedan. Bil ti šef prihvatio da mu dođeš od 35 radnih dana, jedan radni dan i da te on drži, da te on hvali, da ti laska i da te tapše po ramenu kako si dobar? Nije dovoljno. Nije dovoljno doći na Bajram. Nije. Sve to lijepo, ali nije dovoljno. Ni blizu minimuma. Minimum je da obavljaš farzove. To je minimum. Ne kažemo da nema pomaka, da nije stanje bolje nego što je bilo. Svakako, iz dana u dan je bolje. Međutim, još uvijek smo u dobrom minusu, deficitu velikom. Dobro. Kaže autor, kaže ulema, da zlo rukom popravlja vladar. Kaže se od Isu. Kod vas je zlo, ne ga popravi rukom. Ako ne može, jezikom. Ako ne može, srce. Vladar popravlja rukom, zato što on ima vlast i može. Ulema popravlja jezikom. Znaju i smiju kazati. A srce je za obične ljude. Tako autor spomenuo. Međutim, ova izjava je problematična. Ova izjava je jako problematična. I ona ne stoji. Poslanik kaže sa osam, ko od vas? Men ra minkum el munker. Ko od vas vidi zlo? Kome se obraća? Nisu bili vladari ashabi. Vladar je bio jedan. Jedan može biti halifa, dvojica ne mogu biti. Neka ga promijeni svojom rukom. Ako ne može, onda jezikom. A ako ne može, onda srce. To znači, ti kad bi vidio zlo koje možeš promijeniti rukom, ti kažeš, ne, doće vladar on. Čuće on vjerojatno za to, on će dojde u to mijenje. I ti prođeš, samo dovoljno srce tvoje. U svojoj kući kada vidiš, je li tako, vidiš nekakav zlo, nekakav munker koji možeš promijeniti svojom rukom, kažeš, ne, ne, to je vezano za svakoga. Samo procijeni, pitanje je procijeni, da ne napraviš ti mijenjanje munkera veći munker i veće zlo. To je pitanje. Pa ako znaš da bi moglo biti veće zlo, nisi dužan. Međutim, ovaj čovjek, pozivanje, promjena zla rukom i jezikom i srcem bježe sa sve ljude. A svakako da u tom pogledu veću ulogu imaju i veću obavezu ko? Vladari, ulema od običnih ljudi, to definitivno. Međutim, možemo običnim ljudima zabraniti da ovaj promijene nešto riječima, vidi zlo nekakvo i progovori, ovaj mu kaže što čini zlo, izvin, molim te, ti alim? Kaže, nisam alim. Kaže, onda šuti. Nije, ta ova izjava ne stoji. Ova izjava ne stoji uz, jeli, neki su to kazali, međutim, ovaj nije tako. Suprotan je, hadis je suprotan tome. I time bi faktički institucija ne može biti alim na svakom mjestu, ti u svojoj kući, na radnom mjestu, u svojoj mahali, u društvu gdje živiš, u trgovini gdje ideš, gdje, jeli, ovaj, nisu ljudi uvijek u mogućnosti, jeli, da to prepuste nekom drugom, nego oni moraju, jeli, tako, sobom osuditi zlo. Govorilo se, kaže, u jednom mjestu, ako budu 4, da će ljudi biti u dobru.
da će biti sačuvani iskušenja. Ako bude pravedan vladar koji nema pri sebi nepravde, i ako bude učenjak koji je na uputi, i ako budu ugledni ljudi koji pozivaju na dobro i odvraćaju od zla, koji vole nauku i koji vole Kur'an, i ako budu žene koje budu pokrivene, ne budu se razgoličavale kao što su to činile žene u pagansko vrijeme. I došlo od Enesa ibn Malika da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da su mu kazali kada će ljudi ostaviti pozivanje na dobro i odvraćanje zla, kaže kada budu učinili ono što su činili ljudi u prethodnim ummetima. Pa je upitan Allah posljedica, a šta su to činili ljudi u prethodnim ummetima? Šta je to bilo? Šta se to pojavilo među njima? Kaže, među njima se pojavila, se kaže, vlast pri mladim ljudima, nezrelim. I kaže, pojavilo se nemoral pri starcima, starim ljudima. I kaže, bilo je znanje kod najgori. Vlast kod dječaci vode državu, starci nemoralnici i učenjaci pokvarenjaci najgori. To je onda zaista je. Pa je rekao Zejd u tefsiru, a da će biti učenjaci najgori, kaže, bit će griješnici. I ovaj hadis ima među učenjacima koji su ga prihvatili. Kažu da je sahih. Ima oni koji kažu da je hasan. A ima oni koji kažu da je daif. Razilaženje. Veliko hadis je kod Ibn Mađe. Mi smo zadnji put spominjali hadise kod Ibn Mađe da smo, šta? Da bi znali biti problematični. Nije generalno pravilo, ali ovdje ima hadis. Mekhul ga prenosi. Njegovi rivajet trebaju posebno biti oprezan. Kod nje, uglavnom, jeli, hadis je spomenut kao hadis. I smisao njegovima ima svoje mjesto. Jel? Samo je pitanje da li to pripisati poslaniku ili ne pripisati. I govorit će autor o ome pitanju još u suri Al-Maide. Kod ajeta kanu la yatana hauna munkerin fa'alu la bi sama kanu yafalun. Kaže, nisu spriječavali da se zlo čini, a činili su ga, ružno je kako su postupali. Tu će autor još govoriti vezano za pozivanje dobro i odvraćanje od zla. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu alejhi ve sellem. Allahu, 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 Allahu.